Saveti advokata, tužbe zbog spiska samoizolacije, odnosno znate da je prethodna vlada objavila spisak ljudi, odnosno imena ljudi koji su bili u samoizolaciji. Većina tih ljudi tužila je državu. Međutim, i tu imamo probleme. Isplaćuju se šteta se isplaćuje samo onima koji su na spisku koji smo vidjeli u medijima. I taj broj je mnogo manji u odnosu na stvaran broj onih koji žele da ostvare ovo pravo. O tome jutro sa advokaticom Snežanom Mićanović. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro, Bojane, i hvala što ste me pozvali. Hvala tebi što si jutro sa nama. 020-404-636 je naš broj telefona. To znači da možete već sad danas pozovete i da se uključite direktno u naš program, postavite pitanje našoj gošći. Dakle, problem je taj što se isplaćuje, je li, šteta samo onima koji su na spisku koji je bio ovako dostupan. Jedna vrlo aktuelna i mogu reći goruća tema u posljednje vrijeme, makar što se tiče krugova pravosuđa, zato što imamo brojne probleme prilikom realizacije. O čemu se radi? Kao što si sama rekla, prethodna vlada objavila je na sajtu vlade Crne Gore nakon dostavljanja spiska od strane Instituta za javno zdravlje spisak lica koji su bili u samoizolaciji. Dakle, od početka marta, kad je krenula pandemija, do kraja aprila sva lica koja su u tom periodu bila u samoizolaciji na dnevnom nivou po više puta su ažurirane, dakle, baze podataka i imena tih lica su objavljivana na sajtu vlade Crne Gore. Problem se javio kada je zauzet stav da se zaključuju poravnanja u tim predmetima, jer je Ustavni sud donio odluku da je prekršeno pravo na privatnost svim tim licima, što je apsolutno i razumljivo i mi pravnici od starta govorimo da je to klasično kršenje prava na privatnost. Međutim, sad imamo diskriminaciju, klasičnu diskriminaciju, da lica koja su bila objavljene na spisku ne mogu da ostvare svoje pravo zbog toga što su spiskovi povučeni. Dakle, ti zvanični spiskovi sa sajta vlade Crne Gore su povučeni negdje, otprilike početkom maja su oni povučeni i do njih ne može da se dođe. Trenutno se u sudskim postupcima koriste spiskovi koji su objavljeni u medijima, gdje imamo svega nekih 700-800 lica, a broj lica čija su imena objavljena na sajtu vlade Crne Gore je negdje oko 10.000. Znači, to je procenat koji je smiješan u odnosu na broj koji je objavljen na sajtu vlade Crne Gore. Na koje probleme nailazimo mi u praksi? Meni je potpuno razumljivo da se u postupku, da bi došlo do poravnanja, pošto je zauzet stav, eto i to da kažem, da se isplaćuje novčana naknada u iznosu od 300 eura. Predstavnici države, odnosno savjetnici koji rade kod zaštitnika i sami zaštitnici, se poravnavaju samo u slučaju ukoliko se ime lice nađe na spisku koji oni posjeduju. Ako, kako sam rekla, oni posjeduju spisak iz medija koji je najuži mogući spisak. Mi smo preko određene aplikacije došli do spiska malo šireg od ovog spiska koji se koristi iz medija. Međutim, nama ne prihvataju te spiskove jer mi to dostavljamo kao screenshot sa izvoda vlade i jasno se vidi da je to sajt vlade, dakle gov.me, nije niko mogao da izmisli taj sajt, nego se prosto vidi da su ta lica bila na spisku. Međutim, nama se u postupcima to ne prihvata. Meni je apsolutno prihvatljivo da se traži rješenje o samoizolaciji i rješenje se dostavlja u svakom slučaju, jer sva ta lica koja su se nama obratila, a nemamo uopšte mali broj ovih slučajeva, zaista je veliki broj slučajeva koje vodimo povodom ovih sporova, dakle, imaju rješenje o samoizolaciji, ali nemaju mogućnost da dostave dokaz da su bili na spisku kad je spisak povučen. Dakle, prosto na taj način se vrši, po mom mišljenju, jedna ozbiljna diskriminacija. Imamo čak i ljude koji su bili po 14 dana u izolaciji u Igalu, zatim su bili 14 dana u samoizolaciji da se ne bi sastajali sa porodicom. Imaju rješenje o samoizolaciji, ali ih nema na spisku.
Tako da smo tu zaista u velikom problemu. Šta vi radite trenutno? Mi smo odlučili u našoj advokatskoj kancelariji, ja i koleginica Vesna Cimbaljevi smo odlučili da ipak ulazimo u postupke. Ne znam kako će se ti postupci završavati, to je sad sve na našim sudovima, ali prosto smo odlučili da uđemo u postupak dokazivanja. Dakle, saslušanje parnične stranke, lice čije ime bilo objavljeno na spisku, zatim saslušanje svjedoka koji bi potvrdili da su vidjeli da je lice koje mi zastupamo bilo objavljeno na spisku. Čak smo predložili i da se od Instituta za javno zdravlje pribave ti spiskovi, jer meni je prosto nelogično da u institutu ne postoje spiskovi koji su dostavljani vladi Crne Gore u tom periodu. To nije neki dug period, to je period od početka marta do kraja aprila. Znači, apsolutno sam sigurna da negdje u bazi podataka moraju postojati ti spiskovi. E sad, negdje se iz države pozivaju na to da se na taj način krši pravo na privatnost ukoliko se spiskovi opet dostavljaju sudovima. Ja se sa tim ne slažem jer je njima već jednom prekršeno pravo na privatnost, ali i to može da se riješi na način što će se sa ročišta na kome se bude vršio uvid u spiskove isključiti javnost, što apsolutno postoji kao mogućnost po našem zakonu. Tako da ja sam apsolutno stava da se ti postupci moraju dovesti do kraja kako bi svi ostvarili svoje zakonom za garantu pravo. Predlagali smo čak i vještačenje po vještaku informacione struke, pošto smo došli do saznanja da bi oni mogli da dođu do te neke baze podataka o spiskovima svih lica koji su objavljeni. I taj je predlog trenutno na čekanju dok se ne završe svi ovi ranije postavljeni predlozi, saslušanje svjedoka, saslušanje parničnih stranaka i pokušaj da se dođe do ovog spiska koji je postojao u institutu i koji je dostavljan vladi Crne Gore. Koliko je tih vaših klijenata koji žele sad ostvare ovo svoje pravo, nema ih na spisku, ne mogu da dobiju tu odštetu, pa to poravnanje? Pa mi smo nas imali sreću, mogu tako reći, zato što smo nekih 70% klijenata uspjeli da nađemo na ovom spisku koji je bio u medijima. Međutim, ovih 30% ne postoji na tom spisku i mi smo imali situacije da se nismo mogli poravnati sa predstavnicima države i prosto u određenim predmetima je napravljen prekid postupka dok se ne odluči o ovom vještačenju po vještacima informacione struke, a u određenim predmetima smo, kao što sam rekla, ušli u postupak dokazivanja, pa ćemo da vidimo sad kakav će stav sudovi zauzeti povodom toga. Koliko to sad sve može da traje? Pa može da traje. Postupak dokazivanja će sigurno trajati makar 2-3 ročišta, pa dok se donese odluka, pa postupak po žalbi, pa ako se bude ukidalo. Znači, negdje moje mišljenje je narednih 7-8 mjeseci sigurno nećemo imati pravosnažnu odluku povodom ovog pitanja. Ali eto, negdje moj savjet je svima onima koji nisu sigurni i kojih nema na spisku da ipak pričekaju da vidimo makar jednu pravosnažnu odluku, jer prosto ne bih voljela da ljudi ulaze u troškove kojih će sigurno biti ukoliko ne uspijemo da dobijemo spor. Upravo putem Instagrama nas pitaju da li im se isplati da ulaze u sve to. Kolika budu ta poravnanja? 300 eura je naknada koju oni primaju. Troškovi, nažalost, mogu biti veći, ali opet ja sam lično u ovim predmetima koje radimo preuzela rizik da idemo do kraja, zato što prosto smatram da, kao i u svakom drugom predmetu gdje se do presude dolazi dokazivanjem, odnosno dokaznim postupkom, smatram da se i u ovim postupcima dokazima može utvrditi da su lica bila na spisku. Ja vam opet kažem, meni apsolutno nije jasno da predstavnici države ne prihvataju poravnanja zato što je, ja mislim da to zna i najveći laik, da su sva lica koja su u periodu od početka marta do kraja aprila bila u samoizolaciji objavljena na sajtu i bila na tim spiskovima. Sve nekako je... Jeste, ali nemamo, nažalost. Mislim da ni oni nisu usaglasili neke stavove vezano, makar za ove screenshotove sa tog sajta do koga smo mi uspjeli da dođemo, odnosno sa tog spiska do koga smo mi uspjeli da dođemo, koji je malo širi od ovog spiska objavljenog u medijima. Nisu zauzeli stav da li se poravnavati ili ne. Kod nas se nisu poravnali u tih nekih 10 predmeta koji su nam bili sa tom vrstom problematike, da kažem. Evo, šta biste vi poručili onima koji su u tom problemu, do sad nisu tražili to svoje pravo? Rekli ste prije ipak da vidite kako će se
neki slučajevi riješiti. Koga nema ni na jednom spisku, apsolutno predlažem da se pričeka, jer zastara je za 3 godine, tako da ima još vremena jeste da se odluče na postupak pred sudom. A koga ima na spisku, ima apsolutno pokrenuti postupke. Apsolutno pokrenuti postupke, jer to je nešto što njih sleduje. Njihovo pravo je povrijeđeno, tako da ne vidim zašto ne bi ušli u proceduru. Hvala Snežana mnogo što ste bili naše goše jutros. Stiže mnogo pitanja. Čuli ste šta advokatica Mišinović kaže na ovu temu. Ako vas nema ni na jednom spisku, ipak malo sačekajte.